Prisustvo inauguraciji predsednika Jonathana Goodlucka iskoristili smo za razgovore sa najvišim zvaničnicima nigerijske vlade, sa ministrom obrane, sa načelnikom generalštaba, kao i sa predstavnicima odbrane industrije Nigerije. Mi smo u martu mesecu potpisali sporazum o saradnji u oblasti odbrane i otvorili smo širom vrata za dalju saradnju na nivou vojno-vojnom, pre svega iz oblasti školovanja oficira i kadeta na našim vojnim akademijama, ali i oblasti vojnog zdravstva kao i odbrane industrije. Postoji veliki nivo zainteresovanosti nigerijske strane za zajedničko učešće u mirovnim misijama, ali i za ulaganje u programe koji bi podrazumevali opremanje i modernizaciju nigerijske vojske. U Nigeriji postoji veliko interesovanje za proizvode odbrambene industrije Srbije i verujemo da ćemo naći način kako za plasman naših proizvoda, tako i za zajedničku investiciju u razvoj određenih proizvoda koji će moći da se koriste kako u vojsci Nigerije i vojsci Srbije, tako i da budu plasirani na treće tržište, pre svega u Africi. Ono što je važno reći, nigerijska vojska je jedna od najsnažnijih vojski na prostoru Afrike i zasigurno jedan veoma dobar partner sa kojim, ukoliko ostvarimo saradnju kao što planiramo, imaće uticaj na ceo prostor ovog dela Afrike.